Pored izvršenih preventivnih pregleda, zdravstveni radnici Bjeljinske bolnice i Udruženje Dijabeta prezentovali su građanima korisne savjete kako bi sačuvali ono najvrednije, a to je upravo zdravlje. Profesor dr. Zlatko Maksimović istakao je značaj preventivnih pregleda te poručuje da samo zdrav čovjek može pomoći sebi, porodici i društvu. Bjeljinska bolnica napreduje kako bi svaka karika u lancu ove zdravstvene ustanove bila organizovana, a sve sa ciljem da pacijenti dobiju pravovremenu njegu, kaže Maksimović. Mi danas zajedno razgovaramo sa našim pacijentima, sa potencijalnim korisnicima naših usluga, određujemo, odnosno mjerimo nivo glukoze u krvi i zahvaljujući Udruženju Dijabeta poklanjamo aparate za šećer i trakice za mjerenje šećera. Pored toga mjeri se naravno i krvni pritisak, određuje se saturacija kiseonika i ono što je najvažnije, razgovara se sa našim sugrađanima i pričamo o značaju da sačuvaju svoje zdravlje. Članovi Udruženja Dijabeta danas su sugrađanima dijelili aparate i trakice za mjerenje šećera u krvi, ali i propagandni materijali voće, jer kako kažu, žele da promovišu pravilnu i zdravu ishranu. Predsjednica Udruženja Dijabeta Sandra Milošević istakla je posebnu zahvalnost za saradnju sa Bjeljinskom bolnicom na čelu sa profesorom doktorom Zlatkom Maksimovićem. Zajedno, znači bolnica i dijabeta su 365 dana u godini sa pacijentima. Bolnica sa najkvalitetnijim uslugama i da ih liječi, ali u isto vremeno s nama idemo na to da očuvamo zdravlje, da preveniramo komplikacije. Preventivnim pregledima obilježavamo Svjetski dan zdravlja i želimo ljudima da pokažemo koliko je prevencija bitna za zdravlje, odnosno za očuvanje zdravlja, rekla je Sandra Milošević, predsjednik Udruženja Dijabeta.